u čast prvaka Kruševačkog pozorišta, nažalost preminulog Milije Vukovića. Mi smo prošle godine ustanovili taj festival i dovodimo one najbolje predstave iz pozorišta u kojima je Milija Vuković i igrao. Inače, mogu da obradujem sugrađana jer nas odavno pitaju da će u okviru ovog festivala i biti monodrama Nenada Jezdića Jezde, knjiga o Milutinu, tako da sugrađani, dobrodošli ste u Kruševačko pozorište.